Delegacija opštine Visoko, na čijem čelu je bila načelnica Babić, je posjetila osnovne i srednju mješovitu školu na području Visočke opštine i upoznala se sa izvedenim radovima u toku tekuće godine. Pomenuti radovi su izvedeni nakon prijašnje obavljene posjete školama u skoro identičnom sastavu i spoznatih nedostataka u infrastrukturnom dijelu skoro svih školskih objekata. Evo, zadovoljstvo mi je da smo danas imali priliku da obiđemo 6 osnovnih škola, odnosno osnovnih i jednu srednju školu, ukupno 7 škola u kojima je ove godine općina Visoko na izvjestan način pomogla kapitalna ulaganja. Kad kažem kapitalna ulaganja, negdje oko 100.000 maraka iz općinskog budžeta uloženo je u naše osnovne i srednje škole na način da smo pomogli u sanaciji onih hitnih radova koji su bili zaista najpotrebniji. Riječ je o krovu u osnovnoj školi Kulin Ban, o mokrim čvorovima i o stolariji u ovim ostalim školama. Znači, ovo je samo dio radova, ono što je bilo najnužnije, najhitnije i za što smo imali sredstva. Škola u Moštru i ove godine podržana je izgradnja novog objekta sa 20.000 konvertibilnih maraka. Znači, iako nije nadležnost opštine da ulaže u obrazovanje, iako je to isključiva nadležnost kantona i sredstva od raspodjele prihoda dolaze u kanton za ove namjene, mi ne možemo čekati da se kantonalna sredstva, koja se, moram to reći, ne raspodjeljuju ni pravedno, ni pošteno već niz godina i nedostatna su da pokriju sve potrebe. Zbog toga smo se mi odlučili da evo ove godine značajnije iz budžeta podržimo ove aktivnosti. Ovo je aktivnost koju smo počeli ove godine, mi ćemo to nastaviti i sljedećih godina, nadam se ako Bog da, i uz podršku koju dajemo van nastavnim i nastavnim aktivnostima, podršku takmičenjima, ja moram reći da nijednog takmičenja ni iz matematike, ni iz fizike, ni iz drugih predmeta na području općine Visoko uopšte ne bi bilo, ne bi bila održana da nije općine Visoko i budžetskih sredstava iz kojih podržavamo ta takmičenja, pa do ostalih svih aktivnosti koje učenici u svom nastavnom ciklusu i u van nastavnom ciklusu obavljaju. Želim da kažem da je to naša obaveza, mi je tako doživljavamo, želim da kažem da smo imali odličnu saradnju sa direktorima, sa menadžmentima ovih naših škola i da je ovo sve ono što mi radimo zbog naše djece, zbog naših nastavnika, zbog naših učitelja. Mislim da je to na jedan način jedan dug koji moramo i prema njima da odužimo. Ovo ne isključuje odgovornost kantona i želim da ovim putem pozovem i nadležnog ministra, ali i kompletnu kantonalnu vladu da malo više pažnje posvete obrazovnim institucijama na području općine Visoko. Mislim da su nepravedno zanemarene već dugi niz godina. Radove u okviru spomenutih 100.000 konvertibilnih maraka su izveli Akron Zenica na Kraljevačkoj školi Kulin Ban i Vizija Visoko na ostalim školskim objektima. Predviđeno je da se i u narednoj fiskalnoj godini izdvoje sredstva za visočke škole i stvore još bolji uslovi za rad i učenje.